بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال ربنا عز وجل في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Predstavlja mi izuzetnu čast da u ime vlasnika firme Merkez Oil i generalnog pokrovitelja ovog večerašnjeg iftara, Zeira Krnjića, sve vas poselamim i poželim vam dobrodošlicu i da se ugodno i prijatno osjećate u našoj firmi i u našem gradu. Ramazan, kao što ima svoju ibadetsku duhovnu dimenziju, a ona jeste najvažnija svrha propisivanja ramazanskog posta, kutiba alejkum usijamu kema kutiba alelledine min kablikum laallekum tettekun, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste se Allaha bojali, da biste bili svjesni Allaha, da biste se grijeha sačuvali. Dakle, kao što ima ovu dimenziju duhovnu, Ramazan ima i svoju društvenu, ljudsku dimenziju. Jedan od najvažnijih aspekata ove dimenzije, društvene dimenzije Ramazana i ramazanskog posta, jeste jačanje međuljudskih veza, kako onih užih, porodičnih, komšijskih, rodbinskih, tako i onih širih, kolektivnih, bratskih, džematskih, ummetskih. Zajednički iftari su praktičan način jačanja međuljudskih veza, međusobnog upoznavanja, sticanja novih prijateljstava, ali i za učvršćivanje i jačanje starih prijateljstava, spajanje pokidanih veza, ispravljanje nekih ljudskih grešaka iz prošlosti. Zajednički iftari, zapravo osjećaj kojeg oni stvaraju u ljudskim dušama, samo su jedna u nizu radosti koje nam donosi Ramazan. I oni predstavljaju praktično oživotvorenje riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: okupite se oko hrane, Allah će vas blagosloviti. Neka naša zajednička poruka sa ovog impozantnog i prelijepog iftara svoj našoj braći i sestrama u domovini i dijaspori bude: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. I svi se čvrsto Allahova užeta držite i ne razjedinjujte se. Allahovo uže je njegova vjera, njegova knjiga, njegov poslanik i džemat muslimana. Naše veze će biti jake onoliko koliko se budemo držali Allahovog užeta, koliko budemo praktikovali njegovu vjeru, koliko budemo slijedili njegovog poslanika, koliko budemo primjenjivali njegov Kur'an i koliko se budemo držali džemata muslimana. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da nas na tom putu pomogne. Amin ja rabbel alamin.